Vazduhoplovstvo i protivvazdušna odbrana Vojske Republike Srpske dali su veliki doprinos 1995. godine na očuvanju severozapadnih granica Republike Srpske, te je veoma značajno sjećati se poginulih pripadnika ovih vojnih vodova, rekao je pukovnik i nekadašnji pripadnik vazduhoplovstva Srpske Janko Kecman. Kecman je na obilježavanju 32 godine od osnivanja vazduhoplovstva i PVO-a Vojske Republike Srpske u Mahovljanima kod Banja Luke istakao da je u toku rata prevezeno više od 17.000 ranjenih i povrijeđenih, dok se količina raznog tereta ne može ni izračunati. Nismo se mi baš toga puno držali, to se najbolje moglo vidjeti krajem 95. godine i zahvaljujući jednoj aktivnosti upravo pilota aviona i pilota borbenih pilota helikoptera i drugih jedinica vazduhoplovstva, najviše smo doprinijeli na očuvanju sjeverozapadnih granica naše Republike Srpske. Tada su poletila četiri helikoptera, a svemu ste se vi vratili, ali tako? Udobno je baš tako. Ne, zavisi o kojim aktivnostima govorimo. Mi govorimo prevashodno ovdje o Kozarskoj Dubici, govorimo o Novom Gradu, govorimo, malo pre sam napomenuo, upravo o tim granicama sjeverozapadnih Republike Srpske. Od Knina pa ovamo prema Banja Luci i dalje prema. Ko nije preživio i ko nije vidio, a mi smo i tekako imali priliku da vidimo kako to izgleda iz vazduha, kad je 250.000 naših pripadnika našeg naroda krenulo sa teritorije Republike Srpske Krajine ka Republici Srpskoj i dalje prema Saveznoj Republici Jugoslaviji. To je bila izuzetno jedna moćna scena. Kecman je naveo da je ponosan na pripadnike vazduhoplovstva, naročito na pilote koji su svojim rukama imali silu i moć, ali nisu prljali obraz svoje profesije, te nijednim aktivnostima nisu dejstvovali po nedužnom narodu. Trudili smo se u toku rata upravo da sva ta dejstva budu po vojnim ciljima, da ne budu po ciljima, kažem, po živoj sili nedužnog naroda i smatramo da smo mi više štitili druge narode na području Bosne i Hercegovine nego što su i sami njihovo političko i vojno rukovodstvo štitili. Značaj obilježavanja ovog datuma istakao je i Miloš Palović iz Pala, koji je imao 4 godine kada je njegov otac kao pripadnik vazduhoplovstva i PVO Vojske Republike Srpske poginuo 1995. godine na borbenom zadatku uslijed bombardovanja NATO snaga na Ravnoj planini. Treba da u što većem broju dolazimo na ove događaje, da se što više sjećamo naših žrtava, a naročito nakon nedavnih dešavanja i pokušaja zapadnog svijeta da nas okarakteriše kao genocidni narod, rekao je Palović. Vazduhoplovstvo i protivvazdušna odbrana Vojske Republike Srpske formirani su 27. maja 1992. godine od kada je izvršeno 16 borbenih letova za podršku kopnenim snagama. Komande su bile u Zadužanima i Mahovljanima u okviru 874. vazduhoplovne baze Vojske Republike Srpske. Obilježavanje je organizovao 3. pješadijski puk oružanih snaga Bosne i Hercegovine.